U 13. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot je na gostovanju u Zrenjaninu poražen od Proletera rezultatom 92-85. Naši košarkaši pružili su žestok otpor domaćinu, ali je prevagu doneo veći fond igrača Proletera jer je trener Marko Spasić na raspolaganju imao praktično samo 7 igrača. Najefikasniji kod Pirota bio je Dimitri Đorđević sa 24 poena, Borko Đorđević je postigao 15, a Đonlić 12. Košarkaški klub Pirot je trenutno na 7. mestu sa skorom 7-6. U narednom kolu naši košarkaši dočekuju Pirotu ekipu Mladosti i Smederevske Palanke. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva druge ligi Istok odbojkaški klub Pirot je na gostovanju u Nišu poražen od ekipe Niš 2 sa 3-0 u setovima. Pirotski odbojkaši su prvi deo sezone završili na 4. mestu sa skorom 5-3 uz 16 osvojenih bodova. U 5. kolu prve regionalne ženske lige Jug 2 košarkašice gimnazijalca poražene su na gostovanju u Trsteniku od istoimene ekipe rezultatom 76-63. U narednom kolu naše košarkašice opet gostuju i to u Leskovcu ekipi Imperium Basketa. U 10. kolu treće lige Istok klub malog fudbala Pirot je na svom terenu savladao za drugar sa 10-4. Pirgos je također na svom terenu poražen od Jagodine 1-4. Treći naš predstavnik u ovom takmičenju, Miđo 192, svoj meč igra večeras u Aleksincu sa ekipom Brđanke.